Dobro večer. O dostignućima, ali i obavezama na našem putu ka alijansi, večeras u novom izazovu razgovaramo sa potpredsjednikom vlade i ministrom vanjskih poslova i evropskih integracija Igorom Lukšićem. Dobro večer. Dobro večer. Proteklu sedmicu obilježio je dolazak prvog čovjeka alijanse u Crnu Goru. Jedan od domaćina bili ste i vi, generalnom sekretaru Rasmussenu. I nekako ono što je u prvi mah izašlo da je on konstatovao da smo ostvarili značajan napredak od obnove nezavisnosti i da ostajemo snažan kandidat za članstvo. Međutim, isto tako bio je vrlo jasan i kazao hoću da vidim konkretna djela. Koja? Pa rekao bi da to bio kontinuitet kontakata, dio kontinuiteta kontakata koje ostvarujemo sa generalnim sekretarom kao prvim čovjekom administracije NATO-a, koja je jako važna, ne presudna u smislu da donosi odluke, jer odluke donose države članice, kao što znate, ali veoma važna u smislu pripreme izvještaja koji su zbilja izuzetno važna, neophodna podloga zemljama članicama kako bi neke odluke donijeli. I u tom kontekstu imali priliku da razmijenimo mišljenja u aktualnom trenutku o tome šta se dešavalo u prethodnom periodu. S obzirom da, kao što znate, imali smo kontakte dakle, ranije ove godine kroz susrete, ali i kroz gostovanje predsjednika vlade na Sjevernoatlantskom savjetu. Nakon toga je bilo prilike za dodatne prezentacije učinjenog i rekao bih njegova posjeta dolazi u trenutku kada se koncipira izvještaj o progresu za Crnu Goru i koji bi trebalo služiti kao podloga za razmatranje ne samo davanje ocjena o tome gdje smo stigli, već razmatranje mogućih budućih opcija ili scenarija kada se to tiče članstva Crne Gore. Kao što znate, već u ranijem periodu identifikovane su 4 oblasti. Dakle, vladavina prava, bezbjednosne reforme, dalje reforme sektora odbrane i stvaranje uslova da raste razumijevanje građana o procesu NATO-a. I čini mi se da ono što je dobra okolnost jeste da mi susret u susret imamo prilike da prezentiramo određene rezultate. Da i onda ostanemo na te dvije oblasti koje su nekako ključne i koje on posebno potencira. Ovaj put je naročito bio skoncentrisan na ovu oblast koja se tiče jačanja vladavine prava, borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. I čini mi se da je to nešto što je zahtijevano u ovog puta, čini mi se, najkonkretnije. Da je rekao da tu trebaju osjetniji, kako je kažao, i dalji napori i osjetniji rezultati. Da, vladavina prava i reforme u oblasti bezbjednosti. Da, bezbjednostnog sektora. Dakle, to je potpuno logično. Dakle, kada je u pitanju, logično je da i neophodno da u toj oblasti dostignemo najviše moguće standarde ili makar smo na putu da dostignemo najviše moguće standarde da bi se razgovaralo o našem članstvu. Tako da je to oblast na koju se stavlja poseban fokus. I drugo, svakako vladavina prava. S tim što čini mi se da tu imamo jednu olakšavajuću okolnost, uslovno rečeno, kada govorimo o monitoringu tog procesa. A to je da se pregovarački proces za članstvo Europskoj uniji u suštini u ovoj fazi dobrim dijelom svodi na progres u oblasti vladavine prava, uz progres u mnogim drugim oblastima. Tako da samo otvaranje poglavlja 23 i 24, napredak u eliminaciji jedne po jedne obaveze, će nas neminovno približiti članstvu NATO-u. Da, on je govorio o tim oblastima koje su relevantne i za naš evropski put. Znači, kad govorimo dugoročno i za NATO, ali i za evropski put, pa opet dolazimo do te komplementarnosti i do stvari koje će nam koristiti i jedno i drugo. Naravno, tako da je bitan kontinuitet napora, znači bitan je kontinuitet rezultata i čini mi se da kao što je prvi izvještaj o sprovođenju poglavlja 23 i 24, recimo ako govorimo o vladavini prava, pokazao da smo ispunili puno obaveza, ali da ostaje i značajan broj koji treba u tom istom intervalu obraditi. Naredni izvještaj slijedi ovih dana ili za koju sedmicu koji će analizirati progres u ovih pola godine itd. itd. I to svakako predstavlja jednu vrstu priloga koju mi često dostavljamo, distribuiramo i u NATO-u i zemljama članicama, dokazujući da smo mi stabilno na putu ispunjavanja standarda kada je vladavina prava u pitanju. Da, on je i prije 3-4 mjeseca isto u svom godišnjem izvještaju potencirao upravo reformu bezbjednostnih službi. Sad ponovo, da li je u stvari, kad ste razgovarali, da li je zadovoljan napretkom u tim nekih protekla 3-4 mjeseca koje smo uradili i može li nas nedostatak napretka u toj oblasti omesti na putu ka dobijanju pozivnice? Mislim da
ono što je važno, postoji jedan visok intenzitet komunikacije sa odgovarajućim dijelom NATO administracije koji se bavi ovim pitanjima. A opet taj dio koji se bavi progresom u bezbjednosnoj oblasti i tekako, da kažem, zavisi i od utiska bilateralnih partnera, odnosno partnera u zemljama članicama koje ostvaruju saradnju sa odgovarajućim institucijama u Crnoj Gori. Tako da mi se čini da, i makar to ukazuju određeni kontakti koji su ostvareni na diplomatskom nivou u prethodnih sedmicama ili prethodnih mjeseci, ukazuju da i u toj oblasti je ostvaren značajan progres i da možemo očekivati ocjenu da smo zaista na pravom putu. Tako da ja sam siguran da govoreći o pripremljenosti Crne Gore, mi u Crnoj Gori možemo reći da vjerujemo da smo spremni za članstvo. Tim prije što, dakle, poziv za članstvo ne znači članstvo po automatizmu naredni dan, nego znači otvaranje jedne procedure koja traje jedan relativno dugačak vremenski period. Ali od poziva imamo, ja mislim, 2 godine pa, do prijema da radimo, da je to dugoročno. Nije, da kažem, zapisano da moraju biti 2 godine, ali recimo da je to neki period u kome se obavljaju te posljednje pripreme da biste mogli nastupati kao zemlja članica. Znači, od poziva do tog trenutka imate jedno relativno dugačko vrijeme u kom možete ne samo pokazati privrženost procesu reformi, nego otkloniti bilo kakvi nedostatak koji se eventualno pojavljuje. Dakle, mislim da smo u fazi kad možemo reći da mi u Crnoj Gori smo spremni za članstvo. Mi nismo to isticali prije recimo pola godine ili prije godinu ili prije 2 godine. Isticali se da smo svjesni da pred nama dugačak put i da imamo puno obaveza. Ja mislim da u ovom trenutku možemo govoriti o visokom stepenu naše pripremljenosti. Međutim, taj utisak treba da podijeli drugi i uz pretpostavku da će se složiti, a vidjet ćemo izvještaj koji će uskoro biti prezentiran, pod pretpostavkom da će se složiti, mi vjerujemo da general hoće, ostaje da se na političkom nivou razmotri da li je ovo trenutak, da li je ovo summit na kome se o tim stvarima razgovara. Da, o tome ćemo sad također o tim drugim okolnostima koje svakako mogu uticati, ali sad kod ove prve oblasti ja zadržala bih vas još na posljednjem pitanju, a to je da smo dobili od Rasmusena i od zvaničnika NATO-a smjernice. Svakako nećemo sjediti skrštenih ruku u narednih mjesec do ministarskog sastanka. Čak kažu da otvara se prostor i do samog samita do septembra da se radi. Koji su nam potezi? Dakle, potezi su da u svakoj od ovih oblasti možemo u svakom trenutku da kažemo da u odnosu na recimo neki prethodni period imamo dodatne rezultate. Dakle, mislim da je u oblasti vladavine prava izuzetno važno, kao što sam već naglasio, da naredni izvještaj koji se bavi tom oblašću bude zaista pun stavki kojima smo se bavili, koje smo ispunili. I mislim da će to pozitivno djelovati kod zemalja članica. Drugo, da u sistemu bezbjednosti primjenimo nova zakonodavna rješenja, odnosno naš parlament dovrši proceduru usvajanja i nakon toga stvore uslovi za primjenu odgovarajućih novih rješenja koje su u tom sektoru definisana. Treće, izuzetno je važno u oblasti odbrane da nastavimo sa procesom adekvatnog, da kažem, zaokruživanja našeg sistema u smislu dakle, i poboljšanja uslova za njihovo djelovanje, stvaranje uslova za dakle, kapitalno ulaganje itd. itd. Međutim, ono što je, rekao bih, već očigledno jeste da je naš odbrambeni sektor pokazuje spremnost kvalitetne participacije tamo gdje je to potrebno. Vidjeli ste nedavno na oficirskom nivou smo postali dio misije kada je u pitanju Mali, razmatra se mogućnost za Centralnoafričku republiku, dakle ne radi se o pitanju, ne radi se o slanju vojnika, da kažem, u te zemlje, već o učešću našeg oficirskog kadra u odgovarajućim komandnim punktovima. Tako da na različitim nivoima mi pokazujemo već u ovom trenutku spremnost da participiramo i da na taj način u skladu s našim mogućnostima pomognemo. Drugo, ta tragedija ne može nikoga da ostavi ravnodušnim, ali zaista jesu komplement ocjene od različitih, pa ponekad i vrlo kritičnih eksperata iz Srbije na ovu temu koji vrlo pohvalno su govorili o kapacitetima naših službi da djeluju u smanjivanju posljedica civilnih katastrofa, odnosno
u ovom slučaju elementarnih nepogoda. Tako da to sve pokazuje da smo u toj oblasti dostigli visok nivo. Da, i taj aspekt solidarnosti koji se isto itekako cijeni i u NATO savezu. I u oblasti podrške procesu strane građana, mislim da je to toliko vidljivo, praktično nema dana kada tema NATO-a nije prisutna, nema, da kažem, visokog državnog funkcionera koji nije učestvovao na neki način u ovom procesu. Naravno, imali smo okolnost predizbornog djelovanja, kada ta tema po prirodi stvari ide u drugi plan. Nije toliko atraktivna. U prvi plan izbije nešto što da kažem, je neposredni prioritet građana kada se bave lokalnim izborima, ali sama okolnost da je ta tema ipak i dalje bila prisutna govori o puno posvećenosti. Dakle, možemo u svakoj od ovih oblasti reći da smo, u odnosu na recimo prethodnih nekoliko mjeseci, dodatne napredovalo. Još malo oko ove druge ključne oblasti podrške javnosti. Može li se, s obzirom da su aktivnosti vlade i partija koje se zalažu za NATO dale rezultate, imamo sjetniju podršku članstvu Crne Gore u NATO, u podršku građana, može li se taj trend rasta nastaviti? A to je, da kažem, vrlo jedna fluidna kategorija i iz različitih razloga može da varira. Dakle, ono što smo mi vidjeli u prethodnih godinu dana jeste rast podrške sa 30 nešto procenata na 46 po onom posljednjem mjerenju. Međutim, onda opet imate ciklus predizbornih aktivnosti, imate i da kažem, krizu u Ukrajini koja također kod različitih ljudi izaziva različite vrste emocija i osjećaja i tako dalje. Tako da sve to negdje može da ostavi svoj trag. Ali ono što je, ja mislim, važno, što je bila funkcija te aktivnosti jeste da zaista pokušamo do svih građana, dakle, doprijeti sa vrlo racionalnim razlozima zbog čega jedna mala zemlja, kakva je Crna Gora u regionu u kome živimo, ima puno smisla da bude dio kolektivnog sistema bezbjednosti. Zašto biste izgrađivali potpuno autonoman sistem bezbjednosti, jer bez njega ne možete u današnjem vremenu, i parirali svim mogućim izazovima koji u današnjem vremenu bivaju vrlo kompleksni, vrlo izraženi, duplirajući ili triplirajući oružane snage, ulažući u mnoge, dakle, potpuno samostalno, izdvajajući ogromna sredstva u mnoge bezbjednosne komponente, od različitih informacijskih sistema do opreme, kada to možete, da kažem, dijeliti ili te resurse dijeliti u mjeri neophodnog kada ste u sistemu kolektivne bezbjednosti. Dakle, umjesto što izdvajate ovaj nivo, maksimalno 2%, bili bi su situacije da izdvajate mnogo više. A bolje to uložiti u neki drugi sistem javnih usluga ili kada govorimo o eventualnoj infrastrukturi. Dakle, bilo je jako važno razbiti mnogobrojne zablude ili pogrešnu percepciju. I mislim da smo u tome u najvećem dijelu uspjeli. Dakle, niko ne glorifikuje NATO, niko ne kaže da je to najbolje nešto što se desilo u ovome svijetu. Ali ono što mi ističemo jeste da je u slučaju Crne Gore to najracionalniji mogući izbor. Od ponuda koje imamo? Od opcije koje imamo, ponuda koje imamo, najracionalniji mogući izbor. I vjerujem da je takav rezon kod najvećeg broja građana ipak ostavio, dakle, malo prostora za sumnju da li je to dobar izbor. Da, voljela bih još da prokomentarišete, i zaboravila sam, ispustila sam u stvari kad sam govorila o doprinosima za bolje razumijevanje NATO-a, pa kad sam spomenula vladu, tu i stranke, tu je svakako i komunikacijona strategija i Savjet za članstvo Crne Gore u NATO-u. Kako ocjenjujete domete komunikacijone strategije? Jeste zadovoljni rezultatima? Pa oni su jedino mjerljivi, ili kažem jedino moguće izraženi kroz mjerenja podrške javnosti, koja nesumnjivo raste. Dakle, pa čak i kada pogledate ona istraživanja koje sugeriše opozicione partije, koje nisu uporedive, su metodologije drugačije, vidite rast. Tako da u svakoj varijanti imate rast. Ono što je definitivno jedini realan pokazatelj, čini mi se u ovom trenutku, su onda ta mjerenja. Ali to isto tako potvrđuje da je komunikacijona strategija zasnovana, da kažem, na ovim principima u prilici, dakle, prilici smo da govorimo pozitivno o njenim dometima, pri čemu, dakle, cijela javnost, ja mislim, ukupno javna sfera utiče i svi na neki način doprinose i dakle, svoje voljno ili protiv svoje volje, dakle, učestvuju u
realizaciji, da pa, kaže, komunikacije strategije. Zato što se radi o procesu koji se tiče svih nas i uključenosti kompletnog cenovnog Tako da ne možemo govoriti samo o rezultatima komunikacijone strategije vlade, jer u suštini svako ima neku svoju komunikacijonu strategiju koju na ovaj način. I mediji, civilni sektor, nevladine organizacije svakako su doprinijele. Idemo sad na ono što se ne tiče nas, ali tiče se nekih drugih okolnosti koje mogu uticati na dobijanje pozivnice. Zbog čega rezerva pojedinih država Evropske unije prema proširenju NATO u ovom trenutku? Pa, mislim da ste dobro pozicionirali pitanje. Dakle, ne radi se o skepsi kada je ambicija Crne Gore u pitanju. Per se, već se govori o dakle, rezervisanosti prema u ovom trenutku nastavku procesa proširenja. Dakle, niko ne dovodi u pitanje da Crna Gora treba da postane članica NATO-a. I niko ne dovodi u pitanje da je Crna Gora napravila ozbiljan napredak i ispunjavajući obavezu u mnogim oblastima, dakle, govorili smo nekim od tih u prethodnom periodu, i da zaslužuje da bude na odgovarajući način nagrađena. Ono što je u ovom trenutku dilema jeste da li je ovo summit, da li je ovo period u kome tema proširenja može da nađe svoje mjesto na agendi summita. Da li izlazak iz Afganistana u ovoj fazi i priprema za novu fazu podrške Afganistanu i tamošnjem procesu kao jedna neminovna tačka dnevnog reda i da li sinhronizacija odgovora ili da kaže definisanje politike u odnosima prema Rusiji kao druga tačka dnevnog reda bivaju toliko značajne da sve drugo, da kažem, ostaje po strani. Nadovezivalo se na ovaj ili na onaj način uz bilo koje te tačaka, ali dakle, postoji mogućnost da to u potpunosti ostane po strani. Tako da, iz tog razloga mislim da treba biti negdje oprezan prema dakle, isticanju očekivanja da će to biti u Velsu ili da će ta odluka biti ovakva, da će ta odluka biti onakva. Ono što je jako važno jeste, kao što sam već potencirao, da smo mi u prilici da u bilo kom razgovoru sa našim saveznicima istaknemo da u pogledu našeg strateškog cilja mi radimo to, to i to, dakle u svakoj od ovih oblasti vrlo konkretno i po meni imamo puno pravo da izrazimo uvjerenje da vjerujemo da smo spremni za članstvo. Sve ovo ostalo je nešto na šta Crna Gora teško može uticati. Naš ministar vanjskih poslova, imate komunikacije sa međunarodnim zvaničnicima. Da li su vama saopštene prvenstveno? Evo, u javnosti se dosta spekuliše o tome da prosto i podrška Njemačke proširenju izostaje zbog opet Rusije i nekih tih drugih interesa velikih sila. Nikada Njemačka nije dovela u pitanje podršku Crnoj Gori, principijalno podršku Crnoj Gori za članstvo, bilo da pitaju NATO ili Evropska unija. I to sam siguran da se neće desiti ni u nekom narednom periodu i ukoliko se o tim pitanjima bude zauzimao stav ili uslovno rečeno glasalo, onda sam siguran da će Njemačka biti podrška. Da, pružiti podršku. Ono što je prethodno pitanje jeste ovo, da li principijalno politika proširenja treba da ima svoje mjesto na recimo narednom samitu ili je to tema o kojoj se može razgovarati i između dva samita, da li je samit prilika da se konstatuje progres zemalja i povjeri recimo ministrima vanjskih poslova i zemalja da u periodu između dva samita tu odluku mogu da donesu, da li je to neka druga vrsta odluke i slično. Tako da živimo u vremenu kada nije, da kažem, nerealno očekivati i odluke koje ili stavove koji možda nemaju presedan u ranijem periodu. Dakle, ne možemo jednolinijski posmatrati stvari. Dakle, u kontekstu kome, polazeći od konteksta u kojem se stvari dešavaju, odluka može biti, da kažem, jednosmjerna. Crna Gora se poziva u članstvo i da počne pristupne pregovore ili možda bude samo neka deklaracija, možda bude nešto između. Dakle, u ovom trenutku je to dosta neizvjesno. Da se skoncentrišemo na neke druge oblasti i možda, evo, interesuje me i vaše pitanje, kako ukrajinska kriza može uticati na proširenje? Pa, dakle, u uslovno rečeno diplomatsko-akademskoj zajednici, kad kažem akademsko, mislim na razne think tankove i na razne druge institute i slično koji na te teme promišljaju, ali u jednoj mjeri diplomatskoj zajednici, imate dva odgovora. Jedan je da neki misle da to može da ubrza proces proširenja, makar kada je u pitanju ovaj region.
Opet neki drugi ljudi misle da to definitivno nije trenutak u kome je realno očekivati temu proširenja na dnevnom redu, odnosno na radnom stolu, zato što je prioritet deeskalacija krize, umirivanje stvari, dijalog, rešavanje pitanja budućnosti Ukrajine ili odnosa onih ključnih faktora prema Ukrajini, pa onda u nekoj narednoj fazi dajte da razgovaramo o proširenju. Dakle, to su dva poprilično sukobljena načina razmišljanja ili dvije škole misli koje definitivno su vrlo divergentne. Da li u tom međuprostoru koji može biti jako veliki ima mogućnosti za neke međuodluke, zavisi od onih koji donose odluke. Dakle, od prije svega šefova država i vlada. Neće biti prvi put, ako se tako nešto desi, da se odluka donese, da kažem, na letu do Velsa. A i toga je bilo u ranijem periodu, ne u slučaju Crne Gore. Da, ide presude na kraju nedelje, upravo što kažete, dakle, i predsjednici koji mogu... Vrlo je moguće da u junu na ministarskom sastanku ne bude neke, da kažem, jasne odluke, nego da se principijalno zauzmu neki stavovi da li će se o proširenju razgovarati ili neće, pa ako hoće, ajde da onda razgovaramo dalje. E, u tom kontekstu, sve ovo što je bila intenzivna komunikacija sa generalnim sekretarom može imati svoj značaj, u smislu da generalni sekretarijat i on na njegovom čelu izađu sa stavom da smatruju da treba da se na samitu pokloni određena pažnja zemljama koje su aspiranti. Sad one su gradirane na različit način, očigledno da je Crna Gora najspremnija i najbliža, ali ta tema može da se tretira kao posebna zemlja po zemlja, ali u segmentu, naravno, proširenja, onda morate sačekati i vidjeti šta su političke odluke. Da, i to svih 28 država članica, a jedna od njih, evo, skoncentrisali smo se u prethodnom sad razgovoru, u stvari u prethodnim minutima razgovora, na podršku zemalja Evropske unije. Idemo do jedne isto vrlo važne, najmoćnije članice alijanse Sjedinjenih Američkih Država. Reklo bi se, bili ste i skoro u Sjedinjenim Državama, da od Amerikanaca imamo bezrezervnu i bezuslovnu podršku. Dakle, Sjedinjenih Država imamo principijalnu podršku. Naravno, očekivanje da ne zastanemo kada su reforme u mnogim oblastima u pitanju, ali prije svega rekao bi bezbjednosne reforme, s obzirom da oni doživljavaju ipak Crnu Goru kao buduću članicu Evropske unije, a samim tim i taj, da kažem, pregovarački proces prema Evropskoj uniji kao osnovu za progres u mnogim od ovih oblasti i drugih, prije svega mislim na vladavinu prava. Tako da je sektor bezbjednosti, sektor odbrane nešto što je tamo u fokusu. Naravno, nisu nezainteresovani za druge teme, ali mi se čini da smo već ustanovili dobar mehanizam uspostavljanja standarda u toj oblasti. Tako da principijelna podrška postoji, tu se strateški ništa nije promijenilo, ali naravno, čini mi se više nego ikad ranije, Sjedinjene Države ne žele da bilo kome nameću bilo koju odluku, moguće i iskustva iz ranijih samita u kome je bilo dilema ili razmimoilaženja u pogledu budućnosti alijanse, članstva. Uvaže žele... evropske partnere i naravno, da to bude odluka svih. Zaista treba da bude odluka svih. Tako da je to zemlja koja ima svoj ključni značaj u alijansi, nesumnjivo, ali isto tako mi se čini nikada kao do sad nije ta zemlja više zainteresovana da to bude puni konsenzus, onaj suštinski, istinski konsenzus među zemljama članicama NATO. Ajmo do još jedne velike sile i kako stojimo trenutno na relaciji odnose Crna Gora-Rusija? Pa rekao bih da prolazimo kroz jednu kompleksnu fazu, nesumnjivo, zato što je Crna Gora, naravno, ne ignorišući ono što su viševjekovni tradicionalni prijateljski odnosi, koje gajimo, koje smo gajili, koje ćemo gajiti između dvije zemlje, bila u situaciji da kao zemlja koja je već duboko odmakla u pregovaračkom procesu, sa jasnim očekivanjem da je potrebno u svakoj oblasti, pa i u oblasti vanjske politike, pa pogotovo u ovako drastičnim situacijama, ima jasan stav. Bila u situaciji da se prikloni odlukama Evropske unije koje se ticale uvođenje jednog broja restriktivnih mjera prema jednom broju građana ranijih funkcionera Ukrajine i potom aktualnih funkcionera Rusije. Dakle, to nisu sankcije Rusiji, nije nametanje bilo kakvih sankcija ruskom narodu i tako dalje. To bi bilo krajnje pretenciozno i mi nismo imali nikada ni potrebu za tako nečim.
Pogotovo zato što smo bili u prilici da iskusimo zaista ekonomske sankcije u svim oblastima koje je tada uveo Savjet bezbednosti Ujedinjenih nacija, pa i Rusija, da tako kažem, primjenjivala vrlo, vrlo dosljedno u slučaju Crne Gore. U tadašnjem tom periodu, dakle, mi generalno nismo zainteresovani na tu temu da se posebno ističemo, već jednostavno da našu poziciju krajnje jasno, dosljedno priklonimo Evropskoj uniji, zato što svoju budućnost vidimo u članstvu Evropskoj uniji. Ali mi smo time izazvali kvaranje, ajde da ako kažemo, odnosa sa Rusijom. Dakle, potezem. Primijetili ste, bilo je različitih interpretacija, izjava, utisaka i tako dalje. Međutim, ono što je jako važno jeste da smo uvijek isticali da je Crna Gora itekako zainteresovana za deeskalaciju krize na istoku. Prosto zato što ona može imati određene ekonomske reperkusije na ovaj region. Kao što znate, u Evropskoj uniji među zemljama koje imaju i veći nego što Crna Gora ima ekonomski interes, postoji razmilaženje oko toga koju vrstu mjera treba uvesti i tako dalje. To je više politički izraz protivljenja onome što su akcije prvo na Krimu, a potom u istočnoj Ukrajini. Dakle, suština je da da dođe do deeskalacije krize što je moguće prije, da se otvori dijalog što je moguće prije i da se, dakle, smanji intenzitet krize. Iz kog razloga smo mi zainteresovani, sasvim logično, a to je da to ni na koji način ne ugrozi ekonomsku saradnju. Dakle, bez obzira što ekonomska saradnja, možemo reći, u zadnjih godina se manje više koncentriše u oblast turizma ili ulaganje u nekretnine, ali prije svega turizma. Mi smo iz brojnih drugih razloga zainteresovani da ni na koji način te odnose ne kvarimo. Ja sam siguran da kad sve ovo prođe, ostaće u suštini ono što je suština, a to je da možemo reći da dvije zemlje imaju dobre međusobne odnose. I privodimo kraju razgovor funkcionalista i Demokratske partije socijalista. Da li govorimo i o podršci rukovodstva i pristalica stranke prema NATO-u? Pa ja mislim da zapravo kada pogledate naše aktivnosti na posticanju dijaloga sa građanima, je Demokratska partija socijalista dala ključan doprinos i čini mi se bila najaktivnija, najaktivnije i ljudi koji je predvode dali svoj, da kažem, najznačajniji doprinos u toj cijeloj priči. I na neki način posticali druge, pa i one koji su isticali kako su i najveći zagovornici i tako dalje, a onda po istraživanju shvatite da ima za NATO manju možda podršku tim partijama nego u DPS-u. Posticali da su te isto takve aktivnosti sprovode i mislim da je to sve zajedno uticalo da dođemo do rasta podrške u prethodnom periodu koji su bilježila posljednje istraživanja. Znači, ja mislim da zapravo je zapravo ta aktivnost bila od ključnog značaja u zaista stvaranju uslova da dopremo do svakog građana u Crnoj Gori. Hvala vam što ste govorili za gledalce emisije Izazov i televizije Crne Gore. Hvala na vašem pozivu. Naš gost bio je potpredsjednik vlade, ministar vanjskih poslova i evropskih integracija Igor Lukšić. Hvala što ste bili sa nama. Budite ponovo za 7 dana.